Članice foruma žena Sandžačke demokratske partije iz naselja Rasadnik sastale su se i u goste pozvale kandidate za većnike ove stranke za predstojeće izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće. Predstavljen im je program SDP-ove liste. Članice foruma žena Sandžačke demokratske partije iz naselja Rasadnik srdačno su dočekale kandidate za većnike za predstojeće izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće. Želimo da vam pošaljemo jednu poruku koja će glasiti sljedeće. Moći ćemo svi da učestvujemo u radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, neko posredno, neko neposredno. Unaprijedit ćemo udžbenike i nastavu na bosanskom jeziku. Verovatno ste videli svi spotove koje smo snimili i predstavili javnosti. U svim tim spotovima svako od nas ima neku svoju poruku. Potrudit ćemo se da Bošnjačko nacionalno vijeće otvorimo, da bude rad u njemu javan, da učestvujemo svi na neki način u radu te institucije koja je od nacionalnog značaja za nas Bošnjake. Kandidat sa liste Sea Trtovac kaže da SDP prvi put na izbore za Bošnjački nacionalni savjet izlazi s punim kapacitetom. On je objasnio da je SDP u prethodnim periodima podržavala liste i da podržavati i izaći u punom kapacitetu nije isto. Prema njegovim rečima, ovo je najbolja lista koja se ikad kandidovala sa 35 vrsnih intelektualaca sa bogatim biografijama i karijerama iz cijelog Sandžaka. Mi želimo prije svega da Bošnjačko nacionalno vijeće radi u punom kapacitetu po svim matičnim zakonima koje nam ova zemlja daje. Obrazovanje je bitno, želimo najkvalitetnije udžbenike koje će pisati najbolji autori, koje ćemo birati na konkursima i želimo da naša djeca, posebno govorimo djeci koja pohađaju nastavu na bosanskom jeziku, imaju jednake uslove kao što to imaju danas djeca po Evropi, u Sarajevu, u Zagrebu, u Beogradu. Prosto smatramo da naša djeca zaslužuju najbolje. I možda je ova borba najviše i zbog njih sami. Druga oblast, oblast kulture, preferirat ćemo osnivanje nacionalnih institucija, što do sada nije bio slučaj. Bošnjačko nacionalno vijeće je, nažalost, godinama, odnosno decenijama, bila jedna totalno zatvorena institucija. Evo, ja koji sam 15 godina u obrazovanju, mnogi ovdje nikada nismo ušli bukvalno u toj zgradi. Pa kamo li šta drugo? A imali su pravo da osnivaju institucije, da osnuju muzej Sandžaka, arhiv Sandžaka, sve ono ostalo što nam kao narodu pripada i preko čega ćemo manifestovati svoju snagu, svoje znanje i svoje umijeće. Odbornica SDP-a u Skupštini grada iz Rasadnika Banina Muderizović u ime odbornika pozvala je sve da u nedjelju 13. novembra izađu na izbore i zaokruže broj 1. Na ovom skupu smo razgovarali sa kandidatkinjama o tome koliko možemo u budućem periodu unaprediti bošnjačku kulturu i obrazovanje, jer je Sandžačka demokratska partija, to je njen imperativ. Imperativ Sandžačke demokratske partije je Bošnjačko nacionalno vijeće koje je otvoreno za sve stručnjake, akademsku zajednicu, medije, nevladin sektor, nezavisne pojedince koji mogu da daju svoj doprinos u radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Takvi likovi, takva skupina ljudi je posebno bitna za budući rad Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Sandžačka demokratska partija se trudi da svi oni koji žele da rade i da uđu recimo u Bošnjačko nacionalno vijeće, koji mogu da daju svoj doprinos bez obzira na njihova politička ubeđenja. Upravo zbog toga i naša poruka ovih izbora je ljudski do pobjede, jer smo jedino tako i u prethodnom periodu dobijali izbore. Poziv je uputila i Zilha Ličina. Bilo bi dobro, znači, da svi naši građani glasaju za ovu listu, jer je čine čestiti ljudi i do pobjede ćemo stići ljudski.